U institutu Alternativa ocjenjuju da je Agencija za sprečavanje korupcije, kontrolu sukoba interesa i provjeru imovinskih kartona javnih funkcionera svela na puko provjeravanje tehničkih stvari, poput usaglašenosti raznih elektronskih i štampanih verzija izvještaja i popunjavanja obaveznih polja u izvještaju o prihodima i imovini. Agencija se nije odazvala pozivu Alternative da prisustvuje panelu zbog, kako su naveli, povećanog obima posla i ranije planiranih obaveza. Ana Đurnić naglašava da ta institucija ne utvrđuje osnov sticanja imovine dok ne dođe do njenog značajnijeg uvećavanja ili ukoliko funkcioner zaboravi da prijavi nešto od postojeće imovine. U praksi ovo znači da jedan javni funkcioner može da ima avione, kamione, vile, raznoraznu imovinu, ali ukoliko je taj funkcioner godinama uredno prijavljuje, a pritom ne kupuje novu, odnosno ne stiče novu imovinu, agencija ga neće provjeravati. Kada pak agencija krene u provjeru porijekla imovine, ne pronađe ništa sporno. Na nivou 2017. godine tih provjera je bilo samo 25, dok je u 2016. godini tih provjera bilo 49 i u svim tim provjerama je utvrđeno da je javni funkcioner dokazao porijeklo svoje imovine, odnosno agencija nije našla ništa sporno u tim provjerama koje je sprovodila. Đurnić podsjeća i da agencija ne može da se pravda nedostatkom kapaciteta niti novca, jer iz budžeta godišnje dobija skoro 2 miliona eura. Ne postoji razlog, odnosno opravdanje za loše rezultate agencije nakon 2 godine rada. Veliki problem u radu agencije je i to što su vještački odvojeni inače srodne oblasti, sukob interesa i kontrola imovinskih kartona. To se, kako smatraju institutu, pokazalo u slučaju bivšeg ministra evropskih poslova i glavnog pregovarača Aleksandra Andrije Pejovića, čiji je imovinski karton kontrolisan, ali nije konstatovan sukob interesa dok nije stigla prijava Centra za građansko obrazovanje. Slična situacija bila i sa Zoranom Jelićem, koji je istovremeno obavljao 2 nespojive funkcije, poslanika i državnog službenika. Agencija za sprečavanje korupcije je u reagovanju na panel Instituta Alternativa saopštila da je ta organizacija iznijela više nepreciznih i netačnih podataka o radu agencije. Iz agencije navode da su u svim predmetima u oblasti provjere prihoda i imovine javnih funkcionera postupali isključivo u okviru zakonskih ovlašćenja i postigli konkretne i mjerljive rezultate.